12. biciklistička trka Beograd-Banja Luka 2018. ove godine bit će najkvalitetnija, a od ove godine svrstana je u Svjetsku biciklističku uniju u višu kategoriju, što je odmah privuklo kvalitetnije ekipe. Staza 12. izdanja trke ne mijenja se mnogo, istakao je direktor trke Vladimir Kuvalja. Ona kreće iz Beograda, nekad krene iz Banja Luka, nekad iz Beograda, u zadnje 3 godine, 4. godinu ide iz Beograda i to je dobro. 28. aprila u subotu kreće iz Beograda, a onda sa svojim ciljem u Brčkom nakon 180 km završava tu prvu svoju etapu, ide se preko Obrenovca, Šabca, Bijeljine, evo pregovori su sa Loparom i Ugljevikom, ako bude sreće s policijom dogovorimo da ide to, ta etapa trebala biti duga skoro 200 km. Druga etapa kreće iz Teslića preko Doboja, Dervente, Prnjavora i Laktaša, te nakon 180 km završava u Banja Luci, gdje će po tradiciji biti voženi krugovi po širem centru grada. Na ovogodišnjoj trci očekuju se takmičari iz 33 zemlje, oko 175 biciklista, a ovi podaci govore da je trka probila sve barijere. Ove godine će nastupati reprezentacija Bosne i Hercegovine, koja ima 2 takmičara iz Republike Srpske, 3 takmičara iz federacije, a pored njih učestvuje i reprezentacija Srbije, naravno, tako da kad kažemo naši, sve to naše, otprilike oko 20 takmičara će biti sa prostora Srbije i Bosne i Hercegovine, imamo iz Hrvatske 1 ekipu, iz Slovenije 2 ekipe i ostali 20 ekipa su iz cijelog svijeta. Ulaskom u višu kategoriju trka je privukla i nove bicikliste, pa tako su učešće najavile najjače svjetske ekipe, ruski Gazprom i italijanski Bardiani. Imamo ekipu sa Tajvana, imamo nove ekipe iz Italije, imamo zatim ekipe iz Kazahstana, iz Irana, tako da stvarno ove godine dolazi jedan, ja mislim, krema la krem što se tiče svjetskog biciklizma. Kuvalja ističe da ova trka ne bi uspjela bez brojnih gradova i lokalnih zajednica koje su imale sluha za trku te podržali prolazak kroz ulice svog mjesta i tako se našli na karti trke. Trka Beograd-Banja Luka na programu je od 27. do 29. aprila.